Grejna sezona je na izmaku. Opštinskom odlukom predviđeno je da grejna sezona traje do 15. aprila. Javno preduzeće Gradska toplana imaće dežurstvo u slučaju niskih temperatura do 3. maja. Ako gledamo samo u grejnu sezonu koja je upravo za dva dana se završava zvanično, mogu da kažem da je ona s aspekta toplane protekla, da kažem, bez ikakvih havarija. U jednom stabilnom režimu smo bili. A sve to razlog je nova oprema koju imamo, znači misleći na nove toplotne izvore, na nove toplovode magistralne i na nove postanice. U okviru programa KFV4, Gradska toplana Pirot i konzorcijum koga predvodi firma Feniks iz Niša, potpisan je ugovor za ugradnju takozvanog SCADA sistema. Ugovor je potpisan u Ministarstvu rudarstva i energetike. Sam ugovor je vredan 40.700 evra. U stvari, šta u stvari mi tim ugovorom dobijamo? U roku od 3 meseca od dana potpisivanja ovog ugovora, firma Feniks iz Niša je u obavezi da izvrši instalaciju SCADA sistema, a to u stvari znači da ćemo mi ovog leta, znači kada nije grejna sezona, imati instalirane 34 toplotne postanice GPRS kartice preko koje ćemo moći da pratimo rad tih toplotnih postanica. Praćenje će se obavljati iz energane Senjak. Nikolić je istakao da će se montirati još 14 novih toplotnih podstanica, čime će se ugasiti kotlarnica Bujica. Takođe, najavljena je i izgradnja magistralnog toplovoda u dužini od 800 metara. Kod zgrade salona Gali, gde ostavljam priključak, pa do same kotlarnice ATP sa ciljem da se sa tim magistralnim toplovodom poveže energana Senjak sa sadašnjom kotlarnicom ATP. Cilj je da se i ona ugasi, tako da je to nešto što je strateški za toplanu i za sam grad Pirot, a gašenjem kotlarnice ATP, znači takođe će se i zadnji emiter, da kažem, zagađenja vazduha ugasiti i kompletno grejanje će ići iz energane Senjak. Prema rečima direktora toplane Radovana Nikolića, revizori iz programa KFV4 Pirotskoj toplani dali su visoku ocenu.